Nakon jednog koncerta koji je Chopin izveo na klaviru, jedan bogati čovjek mu je prišao i rekao: "Čestitam, vaša muzika me je divno zabavila." "Oh, jadan ja," uskliknu Chopin, "ako moja muzika samo zabavlja, tada treba da je se što pre odreknem." U sličnoj situaciji našla se i jedna naivna dama koja je Chopinu nakon koncerta rekla: "Vi ćete ovdje napraviti dobar posao. Nisam ni političar ni trgovac, oni prave poslove. Ja stvaram muziku," odgovorio je Chopin. Ovaj čuveni poljski umetnik rođen je 1810. godine u mestu Želazova Vola. Majka mu je bila Poljakinja, a otac Francuz. Sklonost ka muzici ispoljio je vrlo rano. Sa samo 5 godina sestra je počela da mu daje časove klavira. Karijeru je započeo sa 11 godina i postao je vrlo poznat. Čak je imao čast da nastupa pred ruskim carem Aleksandrom I. Po završetku gimnazije upisao je višu muzičku školu u Varšavi, a samo 3 godine kasnije bio je najbolji pijanista Varšave. Sa 20 godina Frederik Chopin se seli u Pariz. Na polasku prijatelji su mu dali pehar poljske zemlje koji je do kraja života nosio sa sobom. Do tada je već komponovao 2 klavirska koncerta. Bio je prvi zapadni kompozitor koji je u klasičnu muziku uneo elemente slovenske muzike. Njegove mazurke i poloneze još danas predstavljaju temelj poljske narodne klasične muzike, a poznat je i kao pesnik klavira. U Parizu je upoznao pijanistu Franca Lista, kompozitore Majerbera, Mendelsona i Berlioza, slikara Delacroixa, književnika Viktora Hugoa, pesnika Heinricha Heinea i mnoge druge. Također, za vrijeme boravka u Parizu, Chopin se upoznaje sa Aurorom Didivan, poznatom francuskom književnicom sa pseudonimom George Sand. Ona je bila aristokratskog porekla i buntovničke naravi, suviše ležerna i jednostavna u ponašanju za ženu toga doba. Bila je svim srcem uz bolešljivog Chopina, bodrila ga i verovala u njega. Njihova veza trajala je 10 godina. Pošto se rastao sa njom, odlučio je da napusti Pariz. Posljednji koncert priredio je u Parizu 1848. godine. Stepenice i sala su po njegovoj želji bile pune cveća, a on je sam određivao ko može da prisustvuje recitalu, samo da bi bio okružen poznatim licima. Priznanje publike bilo je veliko, a tako isto i napor iscrpljenog Chopina da izdrži do kraja koncerta. Godinu dana kasnije, 1849. u Parizu podlegao je bolesti. Na samrti je zahtevao da se njegovo telo sa peharom poljske zemlje sahrani u Parizu, a da se srce koje je, kako je govorio, uvek kucalo za Poljsku sahrani u Varšavi. Chopin je u Poljskoj više od slavnog kompozitora. On je nacionalni heroj i simbol teške borbe za oslobođenje zemlje. Spomenik u parku Manjež, kraj koga se upravo nalazimo, njemu je posvećen i poklon je Poljske republike Beogradu. Chopinu u čast danas se u Varšavi svake 5. godine održava međunarodni konkurs pijanista koji nosi njegovo ime, baš kao i međunarodni aerodrom u poljskoj prestonici, jedan asteroid i jedan krater na Merkuru. Snimljena su 2 filma o ljubavnoj vezi Chopina i George Sand. Također postoji film o Chopinovom životu. Chopinova muzika pojavljuje se u mnogim filmovima, na primjer Pijanista i Građanin Kane. Neko vrijeme Chopin je nosio bradu samo na jednoj strani lica, što je objašnjavao sa: "Nema veze, i onako publika vidi samo moj desni profil." Moje ime je Mina Sladić, a vi ste pratili još jednu epizodu serijala Spomenici u prestonici na Srpskoj naučnoj televiziji.